Mi postojimo od 1983. godine, ali podatke imamo sređene, da kažem, za zadnjih 20 godina. U zadnjih 20 godina investirali smo u Srbiju preko milijardu evra. Od toga samo za zadnjih 5 godina investirali smo 500 miliona evra. Godišnje plaćamo oko 100 miliona poreza. Za zadnje 3 godine tačan podatak je kroz poreze, doprinose i sve vidove poreza platili smo u Srbiji oko 320 miliona eura i zapošljavamo negde oko, nešto malo preko 7000 ljudi. Samo za lične dohotke na godišnjem nivou bruto plate su 85 miliona eura. To je ukratko MK grupa. Naravno, počeli smo sa agrarom, posle toga smo krenuli na bakarstvo i najnoviji biznis koji imamo je hotelijerstvo. Možda smo malo u zadnjih godina više pažnje sada posvetili bankarstvu i hotelijerstvu, jer vidimo možda veću budućnost, veći potencijal u rastu ta dva sektora.